pismeno forma. Idemo dalje, ima još nešto po prvi ne gledam. No, no. Znači, ide naša komunalna inspekcija u ugostiteljskih objekata, onda je objekata za priređivanje igara za ovu igara na sreću. Prevashodno kontrolišemo poštovanje radnog vremena, a ovaj sanitarna inspekcija tu koja kontroliše ovaj primjenu odstojanja na našem mjestu i tako dalje. Zajedno sa njima radimo i kontrolu gradskog stavljaju akcije i imamo najbolje da će desetog. Ja bih prvo da podsjetim sve da smo mi još 6.7.2020 donali odlukom kojom se određuju preventivne mere protiv epidemije COVID-a za period od 7. jula do 22. jula 2020. godine. Dakle, te mere su bile sadržane u 22 tačke, ja sam ih sad malo analizirao. I mogu da vam kažem da ne vidim ništa, to je jedno. A drugo, čuli smo se juče sa Radom Zeca u vezi sa dopisom koji su imali Savez za sportski, školski sport i dilemu koju su imali da li te školske, ta školska takmičenja organizovati, imamo već 9. u ovom mesecu takmičenje u rukometu. I sad oni nemaju nikakve instrukcije od glavnog kriznog štaba. Međutim, poslali su to nama na mišljenje, ja sam prosledio Zavod za javno zdravlje i čuo sam se sa doktorom Radom Zecom juče, a njena je preporuka da mi otkažemo ta školska takmičenja u tim kolektivnih organa koje podrazumevaju fizički kontakt između dve i osoba. Smatram da to mogu da budu rizično mjesto, rizične tačke za prenos virusa sa jedne na drugu osobu i htio bih da se krizni štab povodom to